Bošković i ove godine sam aplicirala za američke univerzitete. Kao što znate, potrebno je popuniti common aplikaciju u kojoj prikazujete svoje akademske kvalitete. Osim ove aplikacije, potrebno je popuniti i CSS profile u kojem prikazujete finansijsko stanje kojim vaša porodica raspolaže. Ovaj profil nam je potreban kako bismo uvećali mogućnost za dobijanje finansijske pomoći na američkim univerzitetima. Vrlo je važno naći univerzitete koji daju pomoć internacionalnim studentima i prijaviti se na takve. CSS profil često bude zbunjujući našim aplikantima zbog razlike u našem i američkom sistemu. Ukoliko imate bilo kakvih nedoumica, možete se obratiti američkom Google koji će biti tu da vam pomogne u svakom koraku aplikacije, pa i ovom.